Evo nam novog modela Vivax klime Aequi Pro. Dosta ljudi mi se javlja da ne znaju gdje ugraditi USB stick. Uvoznik veli da je priključak na samoj matičnoj ploči, ali nju treba izvaditi van, pa da vidimo gdje se to nalazi. Sad imamo ovaj stick. Tako. Tu treba unutra ući. Unutra, je li baš i ne? Da, tu baš i ne. Aha. Sad tu njega tu zguramo. Da. Druge nema. Tak bude. To je to. Sad poklopati. Tako. Ovaj dio nam ide. Kabelje. Sad kroz dole. To šraf. To je to.